TrustDice je najpopularniji kripto gambling sajt. Pridružite se i uz opciju FaceSat. Uzmite besplatan kripto svakih 6 sati. Igrajte svoje omiljene slotove kao i druge igre koje god želite i uz pomoć mog linka u opisu dobit ćete još dodatnih free spinova i bonusa na depozit. Registrujte se danas i zaronite u svet TrustDice-a. Ovo je samo za osobe starije od 18 godina. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video i danas pričamo gdje se sada nalaze vođi i članovi zemunskog klana. Obavezno ostavite like i subscribe, zapratite me na Instagramu jer genije, obavezno ostanite do kraja videa, također možete pogledati neke od prethodnih videa. A sada mi možemo da krenemo u ovu veoma zanimljivu temu. Prvi na listi je Milorad Ulemek, poznati kao Legija. On je srpski bivši oficir i vođa jedinice za specijalne operacije Crvene beretke. Osuđen je za nekoliko zločina i terorističkih aktivnosti u Srbiji. Najpoznatiji zločin za koje je osuđen je ubistvo premijera Srbije Zorana Đinđića. Đinđić je bio ključna figura u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije u Srbiji. Ulemek je bio jedan od vođa zločinačke grupe koja je planirala da izvrši atentat na njega 12. marta 2003. godine. Ulemek je bio optužen kao organizator atentata i osuđen je na maksimalnu kaznu, 40 godina zatvora. Drugi na listi, vama veoma poznat, Dušan Spasović, poznati kao Šiptar. Bio je vođa jedne od najpoznatijih kriminalnih grupa u Srbiji, poznate kao Zemunski klan. Međutim, važno je napomenuti da je Dušan Spasović ubijen 2003. godine, pre nego što je uhvaćen i izveden pred sud. Tokom operacije hapšenja došlo je do oružanog sukoba između policije i članova klana, što je rezultiralo smrću Dušana Spasojevića i mnogo drugih pripadnika ove kriminalne grupe. Treći na listi je Mile Luković, poznati kao Kum. Bio je visoko pozicionirani član Zemunskog klana u Srbiji. Luković je bio jedan od vođa ove kriminalne grupe i odgovoran za organizaciju i izvršenje različitih zločina. U novembru 2003. godine, nakon višemjesečne potrage, Luković je uhapšen u Španiji u okviru međunarodne policijske akcije. Nakon hapšenja bio izručen Srbiji kako bi mu se sudilo za njegove zločine. Međutim, 13. februara 2009. godine, Mile Luković je preminuo u centralnom zatvoru u Beogradu. Uzrok smrti nije bio javno objavljen, ali je izveštaj tužilaštva naveo da je preminuo od srčanog udara. Lukovićeva smrt je ostavila nekoliko pitanja i kontraverziju u vezi sa njegovim suđenjem i okolnostima njegove smrti, ali detalji nikad nisu javno otkriveni. Četvrti na listi, Sretko Kalenić, također poznati kao Zver ili Žućko, bio je član Zemunskog klana. Kalenić je bio poznat po svojoj nasilnoj reputaciji i učestvovanju u brojnim kriminalnim aktivnostima. Nakon atentata na premijera Srbije Zorana Đinđića u martu 2003. godine, Kalinić je uhapšen kao jedan od osumnjičenih za povezano s atentatom. Bio optužen za teška krivična dela, uključujući organizovanje izvršenja atentata, a u septembru 2007. godine Kalinić je osuđen na maksimalnu kaznu 40 godina zatvora zbog svog učešća upravo u tom atentatu i druge teške zločine koje je počinio kao deo Zemunskog klana. I peti i posljednji na ovoj listi je Dejan Milenković, poznati kao Bagzi. Bio je jedan od ključnih članova Zemunskog klana. Bagzi je bio blizak saradnik Dušana Spasojevića i bio umešan u razne kriminalne aktivnosti. Bagzi je optužen za niz teških krivičnih dela, uključujući atentat na premijera Đinđića, trgovinu drogom, iznude, ubistva i druge oblike organizovanog kriminala. Tokom suđenja, Bagzi je svjedočio protiv drugih članova klana i priznao svoje učešće u zločinima. U julu 2007. godine, Dejan Milenković Bagzi je osuđen na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora. I da ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Obavezno ostavite like i subscribe. Kao što sam video, više od 50% vas nije subscribeno na kanal, već gledaju čisto onako videe. Tako ako još niste, obavezno se subscribeajte jer slijedi još mnogo tema jer trenutno izbacujem daily. Obavezno mi pišite mišljenje o Zemunskom klanu i da li ste znali za ove članove i vođe Zemunskog klana. Sve mi to pišite dole u komentarima, pišite mi također predloge za neke nove videe, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. A do tog klipa ljudi, pozdrav!